direktorka Turističke organizacije Srbije Marija Labović i predsjednica Skupštine grada Novog Pazara Anela Šemsović posjetit će danas u 14 časova Turističku ugostiteljsku školu u Novom Pazaru. Biće to prilike da se upoznaju sa radom škole, uspehom učenika te načinu i mogućnostima zaposlenja nakon završetka školovanja. Briga o zdravlju starih u Novom Pazaru i Bijelom polju s pomoći najsavremenijih tehnologije 30 starih osoba, 15 iz Novog Pazara i isto toliko iz Bijelog polja, obuhvaćeno je projektom Prvi telecare servis socijalne zaštite starih lica u Srbiji i Crnoj Gori. Projekat u partnerstvu sprovode Bijelopoljski dom starih i Novopazarski centar za socijalni rad. Ovaj virtualni servis podrazumeva brigu o starim licima na daljinu putem najsavremenijih tehnologija i uz konstantan nadzor lekara, medicinskih sestara, psihologa, socijalnih radnika i gerontodomaćica. Projekat će biti realizovan od novembra i trajeće godinu dana. U Srbiji su u posljednja 24 sata potvrđena 1933 nova slučaja zaraze koronavirusom. Na respiratorima je 37 pacijenata, 11 osoba je preminulo. Humanitarna organizacija Hasene organizuje podelu ramazanskih prehrambenih paketa članovima Udruženja paraplegičara i Udruženja obolelih od cerebralne paralize. Grad Novi Pazar organizuje podelu besplatnih sertifikovanih sadnica jabuka i šljiva. Svi zainteresovani građani treba u 12 sati da dođu kod hale Pendik, te uz predočenu ličnu kartu preuzmu sadnice. Klub malog fudbala Novi Pazar plasirao se u finale Fudbal Kupa Srbije, nakon što je sinoć rezultatom 4:1 pobedio gostujuću ekipu Vranja. Drugi finalista Fudbal Kupa Srbije bit će poznat posle polufinalnog susreta između Loznice grada 2018 i Novog Sada koji je zakazan za 21. april. Finale Fudbal Kupa Srbije na programu je 27. aprila u Vranju. U Sandžaku prepodne sunčano, posle podne na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima. Jutarnja temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 18 do 21 stepena. U Novom Pazaru promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 7, a najviša dnevna oko 18 stepeni.